Jednima će smrknuti, a ima i oni koji će se obradovati. Kako je najavljeno, večeras se očekuje vanredno ubacivanje novih učesnika u reality Elita 8, a mnogi fanovi ovog show programa nagađaju da bi to mogla biti taze prevarena Milica Veličković. Njeni potencijalni ulazak bi mogao da unese potpuno pometnju s obzirom na situaciju koja se odvijala između nje i njenog verenika Borislava Terzića Terze i atraktivne Sofije Jenićijević. Milica Veličković je otvoreno iznela svoje mišljenje o situaciji sa Terzom i Sofijom, ističući da je zahvalna realitiju što je brzo pokazao pravo lice svog učesnika. Njene reakcije su izazvale pažnju javnosti, a posebno intrigantno to što je pružila podršku svom bivšem partneru Nenadu Marinkoviću Gastosu. Njena javna podrška Gastosu izazvala je različite komentare među fanovima realitija. Dok se spekuliše o potencijalnom ulasku Milice Veličković u Eliti, publika s nestrpljenjem očekuje da vidi kako će se odvijati dalji tog događaja u realitiju. Njen ulazak bi svakako uneo nove dinamike i dramu u već uzburkane odnose među učesnicima. Dok se očekuje vanredno ubacivanje novih učesnika u reality Elita, publika će sa nestrpljenjem pratiti dešavanja u nadi da će dobiti odgovore na brojna pitanja koja su se otvorila u proteklom periodu. Milica Veličković bi mogla da donese novi talas uzbuđenja u već napetom okruženju Elite.